بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Draga braćo i cijenjene sestre, selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Čast mi je da sam ponovo večeras među vama, da se družimo sa jednom od priča ili sa jednim od Allahovih poslanika kojim je Allah subhanahu wa ta'ala dao u više navrata da nas poduči jednoj jako bitnoj lekciji u našem životu, kako za nas pojedince, isto tako i za društva muslimana. Musa alejhi selam kao rijetko koji poslanik zauzima veliko mjesto u Kur'anu, kako po svojoj važnosti, isto tako i po broju ajeta i kazivanja koje govore o njemu. Tako da rijetko koji poslanik ima, kao što kaže, jel, da je poput Muse da se zna o njegovom životu mimo poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, o čijem životu nam dolazi iz drugih izvora, ali da se zna toliko o životu jednog poslanika kao što se zna o Musau alejhi selam. Tako da ima mnoštvo sura koji spominju detalje jedne možda te iste priče, ovaj njegov događaja sa faraonom i tako dalje. Tako da ovaj poslanik ima i nudi velike lekcije za čovjeka muslimana ukoliko mi učimo, pomno izučavamo, jel, te priče i ta kazivanja. Kako naslov glasi, udari štapom svojim po moru, je događaj kada je Musa a.s. bježao sa svojim narodom. Onda su došli došli do mora koje je bilo ispred njih i za obične ljude, jel, to je značilo propast. Za ljude koji nisu bili ubijeđeni u Allahu subhanahu wa ta'ala, podršku, pomoć i tako dalje, takvi ljudi bi pomislili, jel, da je njihovom životu, njihovom na ovom svijetu došao kraj. No, međutim, mi znamo, jel, priča je poznata, mi znamo, jel, šta se desilo, da Allah subhanahu wa ta'ala objavio Musa'u alaihi selam da udari svojim štapom, vadrib bi asake al-bahar, i kaže ti udari svojim štapom po moru. Udari svojim štapom po moru. I Musa alaihi selam, za koji znamo, jel, da je nosio štap čak od vremena kada je bio tek postao poslanik, a i do ovog momenta nosio je štap i sa tim štapom je udario po moru. I kaže Allah, i mi objavismo Musa'u, udari štapom svojim po moru i ona se rastavi, svaki blok njegov bijaše kao veliko brdo. Znači, rastavi se more. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala na taj način spasio vjernike, a potopio nevjernike koji su ih htjeli nauditi tog dana. Isto tako Musa a.s. na isti način upotrebljava svoj štab kada je molio za svoj narod, za vodu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ. Ovdje, jel, umjesto riječi al-bahr, koristi se izraz al-hajar. Kaže, pa smo rekli, udari svojim štapom po stijeni, po kamenu, i iz nje je 12 vrela provrelo, kao Allahu subhanahu wa ta'ala dar i podrška Musa'u i njegovoj skupini od vjernika. Musa alejhi selam je u tom svom štapu imao i druge mu'džize, pa znamo kada je bio onaj obračun
sa sihirbazima i Musa baci štab svoj kad ono zmija prava. Pa imao mimo toga i drugi mođiza kao što je ruku koju stavio u njedra, pa je ona bila bijela i na sve ovo su te glavešine, ti nevjernici koji su bili oko njega uzvraćali, ovaj zaista vješt čarobnjak. U to vrijeme bila čarolija rasprostranjena u vrijeme Musa alejhi selam njegovom narodu, pa su ovi zaključili da sve ovo što se dešava može biti samo čarolija. I vjerujte da ova izjava, zaista ovo vješt čarobnjak je smicalica koja nam se želi mnogo puta podvaliti, kako nama isto tako i našoj djeci na otvoreni način, a i nama kroz druge neke stvari, vidjet ćemo poslije, ćemo nešto od toga spomenuti, želi nam instalirati, ili da li je to šeitanska ili smicalica drugih nevjernika, želi nam se podvaliti vjerovanje da u životu postoje ti nekakvi čarobni štapići. Da li su to nekada vile, dobre vile, ili su to nekad lutrija, bingo, znači bilo šta što na brz način pretvara jedno stanje u drugo. Čovjek živi teškim životom, tap, jedan udar štapićem je dovoljan da se tvoje stanje promijeni. A znamo sam, jel, da od tog nema ništa. Zašto ovo spominjem? Zato što Allah subhanahu wa ta'ala, hajde kažemo ako smo nešto od tog spoznali, nije ovo bez veze spominjao, baš od Musa alejhi selam tražio da udari štapom. Mogao mi jednostavno kazati, sad priprema, sad ćemo biti ovdje otvoren prolaz, 10 minuta, 15 minuta, požurite. Ne, nego je Allah subhanahu wa ta'ala tijelo da Musa alejhi selam poduzme taj korak o kojem ćemo kasnije govoriti. Marijem alejhi selam, majka Isa alejhi selam, znači u porođajnim mukama, doživjela je sličnu stvar. Kad su je dotjerale muke, gdje su je dotjerale, znači do tog mjesta, onda je joj objavljeno, došao je glas, jel, i kaže: "Huzi iliki biđite in nahle." Kaže i: "Potresi palmino stablo," za koje kažu po nekim verzijama, predajama, da je tu u stvari bila osušena, onako bio samo kao bandira, znači bez grana, bez života, pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao da od tog drveta padnu plodovi koje je Marijem alejhiselam jela, a zna se, jel, da je naučno dokazano da trudnici u vrijeme porođaja to treba, o tom nećemo govoriti, ali nas interesuje zašto je Allah subhanahu wa ta'ala ženi koja je bila u tom strahu, kako je već bila, zašto je govori uzmi potresi to stablo? Znači, ona nije ništa ni uradila. Ona fizički nije ništa ni uradila, samo je znači jednostavno uzela to drvo, dotaknula ga i počele su da padaju svježe datule po njoj. Ona u kakvom je stanju bila, njoj je bilo previše i da pobere te datule koje se tu oko nje prosule. Znači, žena u takvom stanju van je svih nekih sposobnosti fizički, ali se i od nje traži da uzme i zatrese to drvo, jel, od palme. Ovo su priče ili ovo su događaje kazivanja koja su nama svima dobro poznata. Znamo za te detalje, znači nećemo u njih ulaziti, ali hoću samo da u tih par navrata sjetimo se da je bilo naredba Musa alejhiselam da baci, da udari štapom, da Marijem alejhiselam da zatrese ono stablo, i to je ono o čemu mi večeras govorimo. Ne interesuje nas ni štab, toliko ne interesuje nas ni neka druga, sve je to bitno, dešavanja, nego nas interesuje to zašto je on baš morao to da udari. Zašto?
Kada Allah daje sve, znači mimo čovjekove moći i sposobnosti, Allah sve daje. Zašto traže čovjeka, pa makar to bilo, kao što smo vidjeli, i simbolično, da nešto uradiš. Sve to ima svoje važnosti. Musa, alejhiselam, mi znamo, je imao od svog rođenja, znači ubrzo poslije rođenja, imao je jedno veliko iskušenje da je stavio žeravicu u usta kao dijete koje ne razumije, koje ne zna, pa je od tog imao problema sa govorom. I vjerovatno je to kod njega proizvelo određenih efekata na njegovu ličnost, što možemo primijetiti kad ga Allah subhanahu wa ta'ala zadužio sa tim čime ga zadužio od objave, da je odma potražio da i njegov brat Musa, ali Harun, postane poslanik zbog toga što je bio bolji govornik, lakše se mogu izražavati nego Musa, kojim se znali podsmijivati zbog tog problema kojeg je imao. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala između ostalog htio da ga pokrene, da poduči Musa alaihi selam, da poduzme neke korake, da ispravi te neke, ako možemo kazati, nedostatke možda u samopouzdanju, ako smijem tako reći. Uglavnom, to što je on imao, znači, je stvaralo kod njega određeni problem, pa je Allah subhanahu wa ta'ala između ostalog i to htio da bude razlogom da se Musa alaihi selam pokrene i da to uradi što je uradio. Musa a.s. znamo, iz drugih priča je bio jako snažan čovjek. Dizao je onaj kamen koji je skupina ovčara, čobana, pomjerala na onom bunaru, na onoj vodi. Isto tako jednim udarcem je ubio čovjeka. Udario ga, boks, šamar, šta je bilo, i čovjek je podlegao. Znači, toliko je bio snažan. No, međutim, gledano realno, Musa a.s. šta je mogao uraditi sa svojim udarcem štapom o more ili o stijenu? Znači, nije mogao ništa. Znači, faktički, Musa a.s. nije mogao u fizičkom smislu ništa, ništa da uradi. I čovjek, makoliko imao snage i sposobnosti, ako misli da svoje probleme može riješiti sam i hoće da ih riješi sam, a bez toga da traži pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala, nalikuje ovom udarcu štapom po moru ili udarcem štapom po stijeni ili trešenjem onog stabla velikog, ti ne možeš ništa. Znači, ništa naši svi poduhvati, sposobnosti, škola, diplome nisu bezvredni, znači nisu ništa naprednije od Musavog alejhiselam udarca štapom. Znači, ne mogu proizvesti ništa u Allahovoj odredbi više nego što je proizveo Musavog alejhiselam štap tim udarcem o vodu ili o stijenu. Znači, on, Musa alejhiselam, nije mogao uraditi ništa više od onog fizičkog udara. Isto tako mi možemo se vrtiti, ali ako Allah subhanahu wa ta'ala nama ne da da mi nešto riješimo od svojih problema, od svojih projekata, od svojih nekih životnih stvari, sve se to svodi na samo taj neki pokušaj, a Allah subhanahu wa ta'ala želi da, to je sunnet koji se mora ispoštovati da bi se nešto desilo na ovom svijetu. Mislim, isto tako, ako se ne varam, Musa a.s. jedne prilike se zažalio, mislim da se radi o njemu, nebitno, zažalio nekakvu bol, pa mu je objavljeno da uzme određenu biljku i da od tog spremi neki lijek, i tako je on postupio, pa je ozdravio. Druge prilike ga isto to zabolilo i on više nije dovio, nego otišao odmah direktno do te biljke, napravio, spravio lijek, popio, ništa. I onda mu čudo, zašto se to desilo? Pa mu se kaže da si ti u prvom slučaju tražio lijek od Allaha, a drugi put si tražio od svog spoznaje, ili te biljke, vjerovao si da je to lijek za čovjek. Dakle, čovjek,
ako hoće da riješi svoje probleme samostalno, ne uključujući Allaha, a to ne može, znači nema šanse, isto kao što Musa nije mogao rascijepiti vodu, ne možemo ni mi riješiti svoje probleme bez Allaha, to da je svakom jasno. I svaki onaj koji vjeruje da može bez Allaha, koliko je treptaj oka, je doveo svoj iman u pitanje, znači njegov status se mijenja. Dakle, jako bitna stvar da je razumijemo. Musa a.s., kao što kazam na početku, nije imao nikakav čarobni štapić, da ne mislimo, jel, da naše djeca ne misli da je Musa a.s. imao čarobni štapić od onih dobrih vila s kojim je mogao da to riješi. Niti mi, kao kažem, jel, uče nas tim stvarima da možemo preko noći nešto promijeniti. Koliko ljudi dangube, koliko provode vremena u kladionicama, koliko vremena prate te utakmice, ne znam ja šta već se dešava, da su za to vrijeme mogli prekvalifikovati se, mogli su možda završiti neki fakultet, mogli su znači ispolagati ispita i živjeti boljim životom i da na mjesečnom nivou ili na godišnjem nivou imaju više zarade nego što imaju za cijeloga svoga života što su dobili na tim mjestima gdje se klade i gdje svakog očekuju hoće li biti taj, kako se zove, checkpoint, kako se kaže, znači hoće li ga sreća zadesiti, čuo on negdje nešto se desilo, pa i ja. Od tog nema ništa. I čak i da dobije čovjek, znači to znamo, jel da je haram, ali nebitno, nas interesuje taj osjećaj ko ljudi da imaju želju da se nešto preko noći desi. Malo ko hoće da uloži trud i da kaže, da stavi plan, hoće da sabere 1000 maraka, pa kaže svakog, to ću sabirati godinu dana, svakoga mjeseca po 100 maraka, svakog dana po toliko i da sebi izračuna koliko treba žrtve i truda i sposobnosti da uloži da bi skupio taj novac. Kažemo 1000 maraka, možda je to plac za kuću, kuća, auto, nebitno znači šta, firma, ali moramo se naučiti da je uz Allahu subhanahu wa ta'ala odredbu koja je neizostavna i bez nje ne može znači nikako, da je bitan i naš trud i naš rad koji vidimo iz ovih priča koje smo kazali, ovih kazivanja, da ne mora biti aman, veliki trud. Znači dovoljno je Allahu subhanahu wa ta'ala da vidi od nas pokušaj, da vidi od nas trud, želju, kao što je bilo sa Ibrahim a.s. kada je htio zaklati svoje dijete. Allah je vidio da je on bio spreman da zakolje svoje dijete i pokušao, znači krenuo da ga zakolje, da međutim nije to uradio zato što je Allahu subhanahu wa ta'ala bilo dovoljno da vidi to od nas. Allah zna da smo mi slabašni, da ne možemo. I Allah hoće, znači, da mi se pokrenemo. I večerašnje moje predavanje je baš ta želja da ubijedim prvo sebe. Obično kaže se oko na početku predavanja, kaže ovo govorim sebi, prvo pa onda vama savjetujem. Ali tako me Allaha, znači ovo sam sebi nanijetio da kažem pred svjedocima da se čovjek mora pokrenuti. Da moraš upotrijebiti svoje potencijale, da moraš jednom napraviti nekakav iskorak koji će možda biti težak, možda će biti mukotrpan, ali taj iskorak mora se desiti. Ako hoćemo promjenu, ako hoćemo da se popravi naše stanje u bolje, u nešto produktivnije, mi moramo napraviti taj iskorak koji neće niko drugi doći, ni Haso, ni Huso, niko neće za nas, nego mi moramo udariti svojim štapom i razbiti te šeitanske vesvese, razbiti nekakve predrasude, moramo sa tim štapom razbiti mnogo štošta u svome životu da bi shvatili da nam Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga pomaže. Mi moramo nešto raditi kao što je kod pitanja nafake. Allah od nas traži da mi radimo. Nigdje se tamo ne spominje, moraš raditi ako hoćeš na faku da budeš doktor, ili da budeš inženjer, ili da budeš neki gazda, vlasnik firme, nego Allah
hoće od nas da mi radimo, da se trudimo, da se fizički pokrenemo, a ta nafaka će ti doći. Znači ona je određena. Pa čovjek može birati jel da tu nafaku zaradi na halal ili na haram način, uglavnom ta nafaka će njemu, njemu doći. Kad smo kod ovog dijeljenja nafake i tako dalje, mi trebamo znati s čime mi raspolažemo i šta mi u stvari možemo i gdje se nalazi to što mi želimo. Šta mi u stvari možemo? Možemo vrlo malo, kad pogledamo na Allahovu odredbu i sve što se dešava, mi možemo sasvim nešto malo. Znači, ne možemo puno. Trebamo znati gdje se to nalazi. Nećemo biti poput onog čovjeka, kaže, traži nešto ispod bandere, najveće, ispod rasvjete. Traži, traži, i ovaj priča, biće, šta tražiš? Pa kaže, izgubio sam ključeve. Biće, pa gdje si izgubio? Kaže, tamo, onaj, pokazuje 10 metara od rasvjeti. Pa biće, što tamo ne tražiš? Pa kaže, ne vidi se, ovdje mi se vidi. Ali mi trebamo znati gdje tražimo, gdje se nalazi to što mi hoćemo. A to je svakako kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne možemo tražiti od ljudi nešto što oni ne imaju. Nego tražimo to od Allaha. I kao što kada bi mi, da to od sebe prevedemo, najbolje što možemo uraditi da budemo dragi onome koji to daje, koji to nešto ima. Da mu budeš drag. Pa mi znamo da čovjek ne škrtari na svom djetetu, porodici, pa nije ti veliko, ni možda nikoliko da daš mu. Ili kad neko ima u nekoj firmi, ima amidžamu, direktor, šef, ne znam ni ja, ovako neki bližnji u firmi ima, pa treba, kao što dešava tamo na zapadu, treba, to im baš jedan priču, treba neko da odradi subotom, nedjeljom, dupla dnevnica, viće, hajde ti, znao se ko ide, već unaprijed se zna ko će ići na te dnevnice, dobri. I priča isto tako, jedan je bio, bio neki poslovođa, imao brata, radio, pa kaže, kad je onaj, hajde kaj Himza, ako se ne varam, tako nešto je bilo, kaže, ko će otići, obići nešto okolo, da vidi, viće, hajde ti Himza. A ono, ovi vam rentaju, lopataju, viće, ko će otići tamo obići, aj ti Himza, viće, nešto dijeli, ko će jabuku, evo ti Himza. I sve svom bratu onaj dao. Zašto? Zato što ga voli, zato što ga pazi. E, tako i mi, ako mi budemo dragi Allahu, nema sumnje da će nam on dati. Da će nam dati sve što mi želimo, znači i u dunjaličkom i u ahiretskom smislu, i u to nema, ne bi trebalo, znači, nikad biti sumnje. Ono što najjače mi što posjedujemo i što trebamo imati kao svoje najveće oružje, da bi se pomjerili sa te neke mrtve tačke, da bi uradili neki iskorak, jeste dova Allahu subhanahu wa ta'ala. Dova, znači kad čovjek dovi Allahu, to ti je otprilike pa jednako da će ti Allah uslišati. Zašto? Zato što je Omer radijallahu anhu govorio, kaže, ja ne imam brige da li će se meni uslišati dova. Koliko imam brigu da samo ustrajem na dovi. Znači, njegova briga je bila da on dovi. A to, da li će se biti uslišan, neće, hoće sigurno. Znači, ako ne to, dobćeš nešto drugo ili... Uglavnom, znači, neće te mašiti, ti ćeš dobiti to. Ali treba šta čovjek da ima ubjeđenje kada dovi Allahu subhanahu wa ta'ala. Doviš, tražiš od Allaha, a znaš da će ti dati. Znaš da će ti dati. Takvo ubjeđenje treba da prati svaka naša dova, svaka naša želja da nešto uradimo. I vjerujte, nismo uradili samo ono što nismo željeli. Nismo uradili, ako je to u nekim normalnim ljudskim mogućnostima, nismo uradili, nismo dobili samo ono što nismo željeli. A sve ono što želimo, Allah subhanahu wa ta'ala dadne. Pa čovjeku ponekad, ako ste se testirali na tom, a ja jesam, bude ti krivo što imaš nekakve niske želje, pa ti Allah dadne te, vidiš stvarno, Allah ti dao, želio si, volio si nešto, Allah ti dao. A ko je tebi kriv što si ti imao nekakve niske želje, nisi imao malo višlje?
A može se tu popraviti, znači dok ima života, dok ima ovaj realnosti, da čovjek traži od Allaha, a ubijeđen je da će to dobiti. Pa su neki prigovarali ljudima koji su išli da čine istiska, jel, tražili kišu, dobili za kišu. Viće, gdje ste vi krenuli? Kaže, idemo na brdo da dovimo za kišu. Viće, gdje su nam kišobrane? Što će nam kišobrane? Viće, vraćajte se. Ovaj, nisu ubijeđeni da će pas kiša. Aj, ne kaže da treba nos kišobrane, ali onaj, ovako malo da se čovjek možda i nasmije. A kad hoćeš nešto, moraš pripremiti, moraš to i pripremiti. Znači, ti se pripremiš da dobiješ tu ovaj dobu, da je dobiješ od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ono što je nama bitno i što u stvari jeste cilj, kako smo kazali, ovaj, potreban je taj prvi korak kod čovjeka. Da se desi taj, kako smo kazali, nazvali ga udar štapom, da se to nešto razbije, da nam se da neko samopouzdanje, odlučnosti, da nam se da želje, a sve ostalo je lakše. Sve ostalo je lakše i zato kažu da je onaj, da je taj prvi pokušaj, jel, da ima znak kad ga mi pokrenemo, kad se pokrenemo, kad uradimo taj tu nekakvu promjenu, iskorak, kaže, ima znak da je to prava stvar, to je određena bol i neugodnost. Teško ti, osjećaš neugodnost, pritisak šejtana, ne znam ja šta se sve dešava, uglavnom, bude ti teško. Lakše ti je otići u rat neki 100 drugih poslova nego to kad nešto trebaš, a znaš, sam ubijeđen si da je to inšallah hajr, ali neće, teško. Osjećaš bol, težinu nekakvu. Onaj, i mi to često onaj, prevodimo odmah, imamo onaj urok, sihir, nešto, i to onaj, prevedemo na neke druge vanjske sile, opet, kao da kažemo, to van naše mogućnosti se mi toga riješimo. Ne, nego taj iskorak ima bolnu ugodnost, tako kažu ljudi koji se time bave. Zašto? Zato što ta promjena mora se desiti iznutra. Mora se desiti iznutra, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allahe la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ovdje, kada ne znam kako se tačno prevodi na našem, sve dok oni izmijeni sami sebe, tako nešto se prevodi. Neće Allah izmijeniti stanje jednog naroda dok oni ne izmijeni sami sebe. Ovdje ovo bi enfusihim, ma bi enfusihim, dok ono u samim sobom, znači u samima, ovaj, unutra ono što se nalazi u čovjeku, dok čovjek to ne izmijeni, bukvalno se može znači to protumačiti, dok u sebi ti ne promijeniš, u samome sebi, ne napraviš tu nekakav preokret, nekakvu promjenu, neće se desiti. Ali naravno, znači što god bi ti sad u sebi pokušala da promijeniš sa njegovog mjesta ležišta, tu se mora malo osjetiti, jel? Ovaj, ali je to Allahov sunet bez kojeg nema promjene. Znači to je Allahov sunet, ta nekakav prvi korak koji se mora uraditi i Allahov sunet u tagiru. Znači prvo ti moraš sebe promijeniti, onda ide ostalo ovaj svojim nekim tokom. Pa kada hoće čovjek nešto da promijene u svom životu, mora se sjetiti ovoga, da je na njemu da uradi ono prvo, da započne, da sebi trasira nekakav put, a ostalo će Allah subhanahu wa ta'ala dati. Pa tako ljudi koji su krenuli s nekim poslom, da si ti njega posadio i kažeš, gdje mi sad nacrtaj, kako će ići tvoj posao, ne bi znao, rekao, pa to ću krenuti malo da rada. I onda mu Allah otvorio, pa je to preraslo nešto ozbiljno, nešto kvalitetno. Allahovom odredbom, voljom, a ne nekim njegovim trudom. Znači, samo se to, on će priznati, samo se to izrašavalo, ne znam kako, dođu, narod, dođu ovo. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala to, onaj, te promjene, znači, se izrašavaju Allahovom odredbom, samo je bitno da mi to krenemo. Da mi to krenemo. Ovo dalje nas večeras ne zanima. Šta treba sad tu, kad budete radili, tražili,
na ovu temu, ona će ponuditi još nekakvih rješenja, trebaš uraditi to, pa trebaš ovo. Nas to večeras ne interesuje, nego trebamo biti ubijeđeni, prvo ja kao kažem da ubijedim sebe, a zatim da svako od nas ubijedi se u istinu da se moraš ti pokrenuti da bi se nešto desilo. Kad je neki se našali, kaže, dovi, non stop dovi u džami, ja rab, podari mi porod, podari mi dijete, podari mi dijete. Pa non stop dovio, dok više jednom nije dosadio, će, de bogat, kažu, žen se jednom. Nije bio oženjen, a traži djecu. Tako i ovo, znači, dok se mi ne pokrenemo, ne možemo, znači, očekivati te neke rezultate. Često početak se odnosi na neke najosnovnije stvari. Ne mogu misliti da mi taj početak trebamo odmah udariti gore na vrh. Znači, udarimo tim štapom koliko mi možemo dokučiti u sinu i napred i tako dalje. Znači, ono osnovno koliko mi možemo. I nemojmo očekivati bez tih nekih osnova da možemo mi ići naprijed. Kažu, nemoj pogledati, mi često budemo razočarani, svaki izbor je, kažemo, joj, kakvi su nam došli za vladajuću strukturu. Pa je to priča, znači, drži nekoliko mjeseci, ne znam ni ja, i prije izbora i posle izbora. Kaže, nemoj očekivati od zajednice koji neće staviti smeće na odgovarajuće mjesto, da stavi čovjeka na odgovarajuće mjesto. Mi nismo spremni da smeće uzmemo, pojedemo žvaku, bombonu, ovo ono, da uzmemo da ga stavimo u kantu za smeće, nego bacimo da nam padne. Kako ćemo mi očekivati od takvog društva da uzme čovjeka, pravog čovjeka i stavi ga na pravo mjesto? Znači, nema od tog ništa. Osnova dok tih nema, džabati napredak, džabati ta neka civilizacija. Bolje biti, ja sam sa sela, pa bolje ti biti na vrh nekog zabačenog sela, nek biti bezobrazan građanin, nekulturan. Zašto ovo kažem? Danas baš gledam, dijete dođe, tobogan u gradu, ima nekakav javni između zgrada, tu se djeca igraju, i dođe neki malac, mali on dijete, možda i ne zna, ali to je ono kultura, ona osnova od koje govorimo, dođe, popije se na taj tobogan i mokri pod onom tobogan. Duše roditelj bilo okrenuti, ova majka koja je bilo okrenuto leđima, možda i nije vidjela, možda ne bi reagovala, ne znam, ne ulazim u to. Ali to je nešto, osnova, znači ne možeš ti ići tražiti nešto, a ti po toboganu mokriš. I sad se opet djeca penju i spuštaju se, znači, gdje to, znači, ne ima od tog ništa. Isto tako pričam s jednim bratom, vezan za nekog čovjeka, pa invalid. Kaže, on je prvi nastradao u nas kad je bilo. I kaže, ja sam znao da će nas stradati. Kako si znao? Znao sam, kaže. Hoćemo mi, kaže, da krenemo u akciju. Kaže, ja ovak pogledam u njega, kad on, kaže, jednom rukom jede sendvič, nešto jede, a drugom rukom mokri. Ma kaže, ja sam vidio tog čovjeka, od njega će nešto strefiti. Kaže, ma nismo mi ni krenuli, kaže, njega mina, razne se. Znaš, te osnovne neke stvari, ne treba njih, znači, to mora se nešto izdešavati, da postoji, da ti možeš biti kvalifikovan za nešto, da se od tebe može nadati. Ono što bi isto tako htio nama predložiti kao jedno rješenje, da uvijek gledamo da smo mi ti koji su zaduženi za promjenu. Nemojmo očekivati da nam dođe neko tamo treći sa strane i da nam on riješi našu situaciju, nego budemo mi ti koji će to uraditi. I zato uvijek sebi govorimo, ja sam kriv za to. Ja sam kriv, ono što smo pričali jednom u pravu, kad se,
kad ti žena kaže da si nešto zgriješio, jes ti skriv, ja sam kriv. Ne stvarno, jer da mi smo, da smo odradili neke poslove prije toga, ne bi se to desilo. Allah obi najbolje zna. Ali obično čovjek nekad svoji neki propusta, nedostataka ima silu i onda na osnovu toga se nešto desi i stvarno jesmo mi ti koji smo, koji smo za sve krivi. Dakle, još jedna možda vježbica ovako kako bi malo mogli unaprijediti sami sebe, jeste da recimo oko sebe pogledamo koji su to ljudi koji su uspjeli da se promijene u svom životu, da uznapreduju, ne znam nijam, pa malo prostudirajmo njihove te neke osobine. Šta je to što ih je uzdiglo? Pa napišemo ti neki 4-5 osobina od ti neki 4-5 ljudi, pa opet to rezumiramo na neke 3-4 osobine od svih i pokušajmo to da praktikujemo u svom životu u svim nekim situacijama kad vidimo, znači pokušajmo da se ponašamo kao ti ljudi koji su postali uspješni i koji su uspjeli malo promijeniti, probuditi iz tog nekog svog spavanja i mrtvila. I isto tako pogledajmo ljude koji nam se ne sviđaju svojim nekim stvarima, ponašanjem i onda pokušajmo isto tako da te njihove osobine saberemo, procijenimo i da pokušamo da što budemo udaljeni od njih. Dakle, ovo čime smo mi počeli večerašnje predavanje, a to su kazivanja o Musa alejhiselam, što je izgledalo ljudima i nevjernicima oko njih kao nekakva čarolija, to je samo ono što nas Allah subhanahu wa ta'ala uči, što hoće od nas, ta velika lekcija koja se mora naći u životu muslimana, da krenemo, da počnemo, a ostalo nemoj da briniš, ostalo će Allah subhanahu wa ta'ala dati. Znači, na svakom planu, vezano za posao, vezano za bračni život, da čovjek sebi nađe suprugu, za bilo šta, znači, samo je bitno da čovjek odluči da hoće i da krene i Allah subhanahu wa ta'ala će dati. Znači, neće nikog, ima noženi, ja se nek okreću, bitno je znači samo da čovjek krene i da od Allaha subhanahu wa ta'ala traži. Znači ne možemo tražiti tamo negdje na krivom mjestu, nego tražimo od Allaha da nam on pomogne, da nas on podrži i da nam on dadne o sebe ono što je najbolje za nas. I najbolje što možemo mi uraditi na Allahove subhanahu wa ta'ala darove, da uzvratimo sa zadovoljstvom, sa njegovom odredbom. Jer zadovoljstvo sa Allahovom subhanahu wa ta'ala odredbom otvara, znači, otvara vrata velikim Allahovim subhanahu wa ta'ala darovima. Najbolje opet, znači, nema tu mjesta toliko za poređenje, ali mi uzmimo ono što mi razumijemo. Da daješ svom djetetu, ne znam ni ja, nekakvu čokoladu, nešto, a ono sve prezasićeno, nezadovoljno, kaj nije, neće, a tu hoće ovu. Šta ću reći? Znači, nije sad nijedno dobiti. Tako obično i kod nas bi, mi hoćemo nešto vanredno, van serijski, onda ne dobijemo ništa. Nego da budemo zadovoljni sa Allahovom odredbom, a on zna koliko nama treba. Mi dojenče tu sada kad bi djetu koje je počelo tek da jede, kad mu dali komad pečenja, dobro, to je ukusno, skup sam platio, on bi umro od toga, podlegao bi. E tako i čovjek ne može sve da da primi u tom datom momentu. Nekad ćeš ti moći, znači, jesti što treba i dobijati i uživati neke blagodati, ali dok se do tog stepena dođe, do tada nam ne preostaje ništa nego da budemo zadovoljni sa Allahom subhanahu wa ta'ala odredbom. I kako sam rekao na početku, ne želimo večeras da se do kraja isplaniramo šta će se sve izdešavati, nego samo da se ubijedimo da treba taj početni naš korak, ali naš, ne tuđi, da se desi u životu da bi se situacija promijenila. I to je ono što želim kazati i vama i sebi. I svi oni, možda vi između se pričate, razgovarate na te teme, znate sigurno ako ste nekada tako postupili da vas je Allah subhanahu wa ta'ala podržao. A sve dok čekamo neko treći da riješi naše pitanje, nema od tog ništa, kao što kažu kod Arapa.
mislim da imam Šafi rekao, kaže la huku džildike mislu zufrik fetavala anta džemija emrik, kaže neće niko bolje počešati tvoju kožu do tvoji nokti, prsti, pa zato ti preuzmi na sebe sve svoje obaveze. Nemoj čekati da ti neko dođe sa strane, jer ne zna šta ti odgovara, šta ti treba, gdje te treba po polnoći. I zato, znači, stvar prvenstveno na nama, molim Allah subhanahu wa ta'ala da ove riječi koje smo kazali budu dokaz za nas, a ne protiv nas, i molim ga uzvišenog da nam pomogne da ustrajemo u svojim dobrim namjerama, a da svako zlo, inša Allah, od nas odagna i ostrani. Odžezakumullahu kulli khair.